Ovo su vesti televizije 4S, moj ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Danas u Leskovcu održana skupština osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. U toku završni radovi na asfaltiranju saobraćajnice u Nomanici. Lokalni akcioni plan zapošljavanja od 2021. do 2023. doprineće znatnom smanjenju nezaposlenosti u Leskovcu. Danas u Leskovcu održana skupština osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Na ovom skupu, kome su prisustvovali predsednici i predstavnici svih 11 opština Jablaničkog i Pčinjskog okruga, najpre podnet i usvojen izveštaj o radu Centra za 2020. godinu, kao i plan rada za ovu godinu. Direktorka Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, Dragana Berenzada, istakla je da je, uprkos pandemiji virusa COVID-19, ova neprofitna organizacija, osim pružanja consulting usluga, realizovala brojne projekte, koji su imali za cilj sa jedne strane uzajamno povezivanje svih 11 opština ovog područja, a sa druge strane i njihovo umrežavanje sa gradovima susednih država u cilju stvaranja uslova za prekograničnu saradnju. Dragana Belenzada je kao kapitalne projekte označila realizaciju programa Pametna specijalizacija poluga regionalnog razvoja, partnerstvo i izgradnja kapaciteta u cilju održivog razvoja i posebno projekat Link UPL Srbija, u kome su učešće uzele sve opštine ovog područja u svesrdnu podršku Evropske unije. Ovaj program je posebno značajan za uključivanje naše dijaspore u privredne aktivnosti. Centar je pružio, kako je kazala Belenzada, podršku i mladim privrednicima i njihovom uzajemnom povezivanju. Za grad Leskovac od svih projekata najznačajniji je program pod nazivom Magija sinergije, koji će se u cilju jačanja turističkih kapaciteta realizovati sa bugarskom opštinom Elin Pelin. Napomenula bih da smo u 2020. godini i započeli projekat Magije sinergije, finansiran od strane IPA programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija. Uspešno je realizovan i napomenula bih da ove godine aktivnosti privodimo kraju. Projekat je vezan za razvoj turizma i uspeli smo da sa partnerima iz opštine Elin Pelin, turističke organizacije Leskovca, definišemo i neke naredne korake nakon završetka ovog projekta. U 2020. smo započeli projekat Link Up Srbija 2. Taj projekat je finansiran od strane Austrijske razvojne agencije ADA, to je naš dugogodišnji partner u prethodnom periodu, tako da smo tu nekako saradnju i nastavili. Čime se bavi projekat? Projekat je usmeren ove prošle godine bio na razvoj lokalnih samouprava, odnosno na mogućnosti da svoje potencijale, investicione mogućnosti predstave dijaspori. Nakon podnetog izveštaja prisutnima je prikazan film o komparativnim prednostima svih 13 opštine Juga Srbije, gde su taksativno navedene aktivnosti koje su preduzete ili se preduzimaju u cilju privlačenja potencijalnih investitora. Govoreći o planovima za ovu godinu, Dragana Belenzada je kazala da će težište svih aktivnosti biti na što čvršćem povezivanju lokalnih samouprava ovog kraja sa opštinama susednih država. Od ključnih projekata u tom smeru ona je izdvojila program Pametna specijalizacija poluga regionalnog razvoja, koji će biti finansiran sredstvima Razvojne agencije Srbije, i projekat pod nazivom Povezivanje bisera, koji će se raditi u saradnji sa makedonskim partnerima. Ona je iznela i činjenicu da mnogi programi koji su pripremljeni nisu prošli zbog globalne pandemije COVID-19. Radili smo na pripremi projekata kod ministarstva bez portfelja, zadužen za inovacije i tehnološki razvoj. Tu smo pripremili 6 predloga projekata, ali zbog uslova koji su bili propisani, naša lokalna samouprava iz Jablaničkog i Pčinjskog okruga nisu mogle da konkurišu.
Takođe, Ministarstvo bez portfelja za demografiju i populacionu politiku, centar je pripremio dva predloga projekta, jedan od tih je odobren, to je odgovorna zajednica. Napomenula bih da centar kao akreditovana regionalna razvojna agencija mora da realizuje aktivnosti u skladu sa Zakonom o regionalnom razvoju. Po tim se podrazumeva da svakako učestvujemo u pripremi razvojnih dokumenata i akcionih planova naših osnivača, da pripremamo programe stručnog usavršavanja kako namenjene predstavnicima lokalne samouprave, tako i privatnom sektoru. Na ovoj sednici na predlog predsednika opštine Vladičin Han Gorana Mladenovića za predsednika Skupštine Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinskog okruga izabran je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji će ovu funkciju obavljati u trećem mandatu. Cvetanović je najavio još čvršće povezivanje svih 13 opština ovog područja i zajedničku saradnju sa resornim ministarstvima i međunarodnim fondovima. Biće nastavljena i saradnja sa resornim ministarstvima. Mislim da nam je prioritet svima nama saradnja sa ministarstvom privrede, jer nama je potrebno da mikro, mali i srednja preduzeća se i dalje razviju, da budu stubovi razvoja društva i prosperiteta, otvaranja novih radnih mesta, otvaranja novih fabrika. Ja sam i juče na jednoj konferenciji rekao ono što je zaista istina, a to je da mnogi privrednici domaći sada već mole da nam ne dolaze više strani investitori, jer je manjak radnih mesta, odnosno počela je tržišna ekonomija da u pravom smislu reči radi punim kapacitetom, što znači da su veće plate, što znači da već veliki broj ili oba člana porodice rade, što znači da bi održali kontinuitet proizvodnje i zadržali kvalitetnu radnu snagu, moraju da povećavaju plate, a to je zajednički cilj i nevladinog sektora i raznih privrednih subjekata, a i nama kao nosiocima odgovornosti za rukovođenje određenim lokalnim samoupravama. Na predlog Gorana Cvetanovića na ovom skupu za potpredsednika Skupštine izabran je gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković, koji je istakao da je budućnost razvoja Juga Srbije zajednički rad i nastup kako prema resornim ministarstvima, tako i prema međunarodnim fondovima. I zaista želim da ovaj centar u narednom periodu, kao što je rečeno u planu i u uvodnom izlaganju predsednika Skupštine, da u narednom periodu da ova dva regiona zaista budu jedno telo, jedna duša, i zaista smatram da za to imamo izuzetno i ljudskih kapaciteta da to ostvarimo. Naročito bih se osvrnuo na onaj deo plana koji se odnosi na dijasporu, jer smatram da ova pandemija i COVID kriza nam je pokazala da ipak tamo na stranu i preko granice nije tako bajno i sjajno kao što ovde u Srbiji, a mi trebamo da damo potencijala i mogućnosti da ti ljudi dođu i da svoje znanje, svoje veštine i svoje investitorske sposobnosti pretoče u naš region, za koji zaista smatram da su ova dva regiona jedno te isto. Kako je konstatovano na ovom skupu, jug Srbije ima prirodne i tehničke potencijale koji mogu doprineti ravnomernom ekonomskom razvoju naše zemlje i uključivanju ovog područja u međunarodne privredne tokove. U toku su završni radovi na asfaltiranju saobraćajnice u Novanici. Ova saobraćajnica je dužine oko 300 metara, investitor je grad Leskovac, a vrednost ugovora je 3.971.000 dinara. Radovi se završavaju u roku, a započeti su 1. aprila. Ovde su već ugrađeni ivičnjaci u dužini od 600 metara i tamponski pojasevi, kao i pristupi kućama, kazao je direktor javnog preduzeća Urbanizam i izgradnja Novica Nikolić. U toku su završeni radovi na izgradnji saobraćajnice u Nomanici. Asfaltiramo saobraćajnicu u dužini od oko 300 metara. Investitor ovih radova je grad Leskovac, izvođač Kargules iz Leskovca, a vrednost ugovora je 3.791.000 dinara. Rok za izvođenje radova je 30 dana. Radovi se završavaju u roku. Počeli su 1. aprila. Danas je asfaltiranje, pre toga je ugrađen je ivičnjak u dužini od oko 600 metara, urađeni su tamponski slojevi i sa
urađeni su prilazi do kuća, odnosno do kapija, sa ugradnjom asfalta, a to se danas završava, bit će i završeni radovi na izgradnji ove saobraćajnice, vrlo bitne za meštane Nomanice. Za meštane Nomanice ova ulica je od izuzetnog značaja jer u njoj živi 25 do 30% stanovnika sela. Značajna je i što ovom ulicom prolaze skoro svi meštani jer vode do imanja gde već je obavljena elektrifikacija polja. Zahvaljujem gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću koji svake godine 3 do 4 puta boravi u našem kraju, a svaka poseta je bila važna jer je značila asfaltiranje ulice, elektrifikaciju polja, atarske puteve, rekonstrukciju škole i mnogo toga što je urađeno u selima u ovom kraju, kazao je Novica Vučković, odbornik Skupštine grada Leskovca. Za meštane Nomanice ova ulica je od izuzetnog značaja. U toj ulici žive 25 do 30% domaćinstva. Značajna je iz razloga što ovom ulicom prolaze svi meštani jer je u pozadini polje gde je urađena elektrifikacija polja. Na samom kraju te ulice je i privatna firma SZR VIN. Prošle godine, prilikom posete te firme od strane gradonačelnika, tada smo obećali da ćemo uraditi ovu ulicu. Kao što vidite, danas se rade završni radovi na toj ulici. Na kraju saobraćajnice je i samostalna zanatska radnja VIN, kompanija za koju je gradonačelnik Cvetanović ovom prilikom istakao da je donacijom pomogla borbu protiv epidemije koronavirusa, jer je dala donaciju gerontološkom centru, ali i sigurnoj kući za žrtve porodičnog nasilja u Leskovcu. Ova godina će biti istorijska i bit će zapamćena. Prvi razlog je što će ove godine 8 učenika poći u prvi razred, što je rekord koji se ne pamti u poslednjih 50 godina. Drugi razlog je što će Nomanica dobiti asfaltni put koji ćemo svi koristiti, kazao je Nenad Nastić, vlasnik ove kompanije, i dodao da će poslovni partneri ove kompanije iz zemlje i inostranstva sada u drugačijim uslovima dolaziti u ovu firmu. Ulaganjem u infrastrukturu u našem malom selu se vidi vizija trenutne vlasti, ulaganje u budućnost, da ta deca sutra imaju gde da hodaju, da ne gaze više blato i da su sigurni, da imaju uličnu rasvetu i da sigurno žive u svojem mestu gde su rođeni. Ja bih hteo ovom prilikom da se zahvalim gradonačelniku jer je svoje obećanje ispunio, a vi ste svedoci pre 7-8 meseci da je obećano da će ova ulica biti asfaltirana. Kako je rečeno ovom prilikom, grad Leskovac će nastaviti da pruža podršku unapređenju seoske infrastrukture i u narednom periodu. Lokalni akcioni plan zapošljavanja od 2021. do 2023. godine u znatnoj meri će doprineti smanjenju nezaposlenosti u našem gradu. Lokalni akcioni plan zapošljavanja grada za period od 2021. do 2023. godine, koji je usvojen na poslednjoj sednici gradskog veća, predstavlja strateški dokument jer na sveobuhvatan način predlaže konkretne mere uključivanja građana u radni proces. Ovaj plan, kako je naglasila Jelena Živković iz Odeljenja za društvene delatnosti i lokalni ekonomski razvoj, je usaglašen sa nacionalnim lokalnim planovima zapošljavanja i obuhvata sprovođenje konkretnih mera u cilju smanjenja nezaposlenosti, a to su samozapošljavanje, realizovanje stručne prakse, podrška samozapošljavanju, javni radovi i obuka na zahtev poslodavaca. Ovaj dokument koji predstavlja izraz lokalne politike zapošljavanja i osnovni instrument sprovođenja programa i mera aktivne politike zapošljavanja u gradu Leskovcu. Izrada lokalnog akcionog plana pravno je zasnovana na članu 41 Zakona o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti. Lokalni akcioni plan za period 2021-2023. u potpunoj je saglasnosti sa strategijom zapošljavanja u Republici Srbiji za period 2021-2026. i nacionalnim akcionim planom za zapošljavanje 2021-2023. godina.
u potpunosti je saglasan sa svim elementima nacionalnog akcionog plana, znači sadržaj je isti, analiza stanja u lokalnoj zajednici koja sadrži geografske podatke, demografske podatke o nezaposlenosti, podatke o zaposlenosti, ekonomsko stanje, ključne aktere koji su odgovorni za zapošljavanje, a to su lokalna samouprava, nacionalna služba, lokalni savet za zapošljavanje, kancelarija za lokalni razvoj, savet za razvoj grada, udruženja preduzetnika, organizacije civilnog društva i sindikati, zatim istraživanje i potrebe poslodavaca za nezaposlenima, kao i aktivnosti na realizaciji lokalnog akcionog plana. Za sve ove mere iz lokalnog budžeta predviđena su sredstva od 25 miliona dinara. 23 miliona i 750 hiljada dinara danas je iz gradske kase isplaćeno sportistima. Sportskim klubovima i udruženjima koji se sufinansiraju iz budžeta grada Leskovca isplaćena je suma u iznosu od 23 miliona i 750 hiljada dinara. Zbirno sa prvom ratom sportskim klubovima isplaćen je 51 milion 945 hiljada dinara od ukupno 95 miliona koliko je planirano za ovu godinu. Grad Leskovac, pored sufinansiranja sportskih klubova, izdvaja i sredstva za funkcionisanje sportskih rekreativnog centra Dubočica u iznosu od 101,8 miliona dinara na godišnjem nivou i konstantno ulaže u razvoj sportske infrastrukture. Podsjetimo, u izgradnju 18 sportskih terena, terena sa veštačkom travom, fiskulturne sale u školi Vošt Karđorđe, prvog avantura parka i sportske hale Partizan, ukupno je uloženo 204,2 miliona dinara. Pored navedenih projekata, Leskovac uskoro počinje početak radova na izgradnji novog fudbalskog stadiona, čiju izgradnju će Vlada Republike Srbije finansirati sa 21 milionom evra. U Jablaničkom okrugu još 45 novozaraženih virusom COVID-19. U posljednja 24 sata od 285 rezultata, od čega za grad Leskovac 151, 45 rezultata je sa pozitivnim nalazom. 22 novo zaražena virusom korona i u Leskovcu, po 4 u Vlasotincu i Medveđi, 6 u Lebanu i 9 u Bojniku. Struktura 16 zaposlenih lica, 8 nezaposlenih, 13 penzionera, 7 učenika i 1 dete. Trenutno se iz laboratorija čeka na 62 rezultata. U narednom periodu, kako kažu meteorolozi, očekuje se stabilizacija vremena. Sutra na severu i istoku pretežno oblačno, mestimično sa kišom, u ostalim krajevima promenljivo sa lokalnom pojavom kiše, pljuskova sa grmljavinom. Uveče i tokom noći razvedravanje. Vetar slab i umeren na jugu Banata i donjem Podunavlju, povremeno jak jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 10, najviša dnevna od 12 do 19 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i osetno toplije vreme. Popodne uz lokalni razvoj oblačnosti, ponegde kratkotrajna kiša i pljuskovi. Vetar slab, umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša dnevna od 18 do 24 stepena. U petak prepodne umereno oblačno, ponegde slaba kratkotrajna kiša. Popodne pretežno sunčano i toplo. Vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 10 do 14, najviša dnevna od 24 do 27 stepeni. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na najvažnije događaje dana. Danas u Leskovcu održana skupština osnivača Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. U toku završni radovi na asfaltiranju saobraćajnice u Nomanici. Lokalni akcioni plan zapošljavanja od 2021. do 2023. doprineće znatnom smanjenju nezaposlenosti u Leskovcu. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.